Tekući budžet grada Niša iznosi oko 11 milijardi i 867 miliona dinara, dok će posle rebalansa njegov iznos biti oko 11 milijardi i 848 miliona dinara. Novi rebalans predstavlja prepakivanje, pa se sa pozicija gde neće biti iz različitih razloga potrošen do kraja godine, stavlja na pozicije za koje će biti utrošen do kraja godine, objašnjava gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski. To se sve pre svega odnosi na pozicije gde smo imali određene projekte sa državom, ili je novac stigao ili nije stigao, ili fizički ne možemo da završimo do 31.12. ali ono što je najvažnije, to je da je ovaj budžet manji za 19 miliona no prethodni. To je važna činjenica. Takođe je važna činjenica da mi u ovom trenutku na računu grada Niša imamo 739 miliona dinara, što nije skoro zabeleženo. Samo u jučerašnjem danu smo imali 134 miliona prihoda. Da smo za godinu dana više stavili, odnosno uneli u budžet grada u odnosu na prethodnu godinu za 1 milijardu i 100 miliona. Pre svega to se odnosi i na porez na zarade, jer je mnogo veći broj zaposlenih ljudi, znači zbog velikog zapošljavanja je i veći faktički porez, odnosno više je uneto para zbog poreza na zarade. Praktično gledano, prepakivanje budžetskog novca izgledaće ovako. Planirana sredstva pri Gradskoj upravi za imovinu i održivi razvoj se uvećavaju za 62 miliona 364 hiljade dinara za zgrade i građevinske objekte i umanjuju se za 17 miliona 500 hiljada dinara na ime eksproprijacije objekata OTC-a. To znači da za eksproprijaciju zemljišta ćemo izdvojiti oko 62 miliona 364 hiljada dinara, što će verovatno, odnosno zasigurno, stići na naplatu do kraja ove godine, te je iz tog razloga u razdelu 9 pri Gradskoj upravi za imovinu i održivi razvoj moralo i da dođe do uvećanja za ovih 62 miliona i za umanjenje pri istom razdelu pri upravi za imovinu za 17 miliona 500 hiljada dinara na ime eksproprijacije objekata OTC-a, što se neće desiti u ovoj godini. Budžet je za oko 124 miliona dinara povećan Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj za realizaciju programa upravljača javnog puta. S druge strane, iste kancelariji novac je smanjen i za sledeće stavke koje neće biti realizovane u ovoj godini. To za projekte kao što su sakupljanje i prerada otpadnih voda u gradu, takozvani ciganski ključ, nekih 14 miliona 999 hiljada dinara, dakle skoro 15 miliona. Dakle, zatim za Smart and Safe City ili pametni gradovi 71 milijona 770 hiljada dinara, taj novac je od Republike pristigao, ali taj novac neće biti utrošen u 2021. godini iz tehničkih razloga, odnosno zbog sprovođenja, dakle, javne nabavke. Takođe, novac za izgradnju termikulište u Niškoj banji smanjuje se za iznos od 1.999.000 dinara, dok će sredstva za realizaciju projekta poboljšanje turističke ponude specijalnog interesa u Nišu biti manja za skoro 9 miliona dinara. Tako dalje, za određene projekte koji neće biti sprovedeni u 2021. godini ne zbog nesposobnosti ili neznanja, već zbog tehničkih razloga, a to je uglavnom plaćanje koje će se desiti u naredne godine, 2022. godini. Kada je u pitanju rebalans budžeta, odbornici stranke Nišmo i grad zameraju sledeće. Najveći onako problem koji ja vidim u celom ovom rebalansu, to je što se prihod od poreza na zarade povećava, odnosno planira se da on bude uvećan i bit će veći. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski još jednom je podsjetila građane da elektronskim putem ili klasičnom poštom mogu da se obrate lokalnoj upravi kako bi dali predloge na koji način treba potrošiti budžet grada za narednu godinu.